Anatolij Krpov, vlasnik Šahovske akademije, Radenko Drašković, predsjednik Šahovskog kluba Trebinje, potpisali su ugovor o saradnji. Ovaj ugovor donijet će dosta toga trebinjskim mladim šahistima. Prema Krpovovim riječima, plan rada njegove akademije usaglašen je sa instrukcijama Evropske unije. Danas potpisujemo ugovor o Šahovskoj akademiji Krpov. I dužan sam da kažem da je to program koji je preporučen od strane Evropskog parlamenta. 2011. donijeli su istorijski važnu za šahiste odluku. Potpisivanjem ovog ugovora stvoreni su uslovi za sistematski razvoj šaha od najmlađih do najstarijih kategorija. Ovim potpisom, pogotovo mladim šahistima, bit će omogućeno igranje raznih međunarodnih turnira. Smisao potpisivanja ovog ugovora je da se sačini opšti razvojni program šaha i to je obaveza izvršioca, odnosno međunarodnog šahovskog obrazovanja, koji će da daju stručne usluge svog trenera i čiji je zadatak da prenese elemente razvojnog programa i da podršku u usavršavanju prije svega šahovskih trenera i nastavnika i djece. Ujedno će i Šahovska akademija Anatolij Krpov, kako je navedeno u ugovoru, imati zadatak da da podršku Trebinjcima u organizaciji šahovskih turnira, kao što su razna klubska takmičenja i međunarodni turniri. Šah je izuzetno rasprostranjen u Rusiji, a već je uveden u škole i vrtiće. Sada se šah predaju 350 škola i 80 vrtića. Od prošle godine radimo sa djecom u uzrastu od 4 godine. Šahovski klub Trebinje je prvi koji je potpisao ugovor o saradnji sa Šahovskom akademijom Anatolij Krpov u Bosni i Hercegovini, a drugi na području bivše Jugoslavije. Prvi je Šahovski klub Valjevo. Ovo je veoma značajan ugovor koji će doprinijeti još jačem razvoju šaha u istočnoj Hercegovini.